Na inicijativu Društva za unapređenje zavarivanja Srbije u subotu 14. novembra biće održano takmičenje pod nazivom Mladi zavarivač. Na ovom takmičenju učestvovaće predstavnici škola iz cele Srbije. Takmičenje se održava u Lazarevcu 14. Učestvuje, ja mislim, 15 škola, ima 50 za takmičara u 4 postupka. Dve grupe su u pitanju, znači mlađa grupa, to su srednjoškolci, i napredna grupa do 21 godinu, znači imaju pravo da se takmiče i momci koji, i devojke koji su već završili tehničku školu. Na takmičenju Mladi zavarivač učestvovaće i učenici tehničke škole iz Obrenovca. Ove godine će učestvovati 4 učenika tehničke škole, svi su obrazovnog profila zavarivač i nadam se zaista da će biti rezultata, jer su to učenici koji su već učestvovali na veoma važnim takmičenjima u zavarivanju. Ove godine u martu smo bili u Slovačkoj na takmičenju Mladi zavarivač 2015. i učenici su ekipno osvojili 4. mesto. Jedan od pokrovitelja ovog takmičenja je i javno komunalno preduzeće Toplovod Obrenovac. Zaista smo i ponosni i smatramo izuzetno važnom tu saradnju privrede i obrazovanja. Mislimo da je to jedini put da naše obrazovanje postane funkcionalno i da daje zapravo one kadrove koji će kasnije da nađu svoje mjesto u privredi, odnosno da ti mladi ljudi nađu što pre posao. Dakle, pre 3 godine smo bili jedni od inicijatora prvog srpskog takmičenja u zavarivanju. 2013. je bilo prvo takmičenje koje je održano u Obrenovcu ovde kod nas, isto u organizaciji DUZA. Ove godine sa ovim takmičenjem pripremamo ekipu koja će predstavljati Srbiju 2016. godine u Pekingu na svetskom prvenstvu. Zanimanje zavarivača jedno je od najvažnijih profesija u mašinskoj industriji i rudarstvu. Upravo zato takmičenje Mladi zavarivač pokrenuto je u cilju promocije ovog u Srbiji deficitarnog zanimanja.